U okviru redovnog programa Doma kulture Studentski grad, čiji se žanrovski raspon kreće od umetničke do eksperimentalne muzike, nastupio je zanimljivi instrumentalni band, Funktastic Coalition. Naziv koalicija opisuje karakter i koncept sastava, čija se postavka često menja, a od osnivanja 2012. Do danas u bendu su svirali brojni muzičari. Njihov doprinos u kreiranju autentičnog identiteta je veliki, naročito zato što je reč o autorskoj improvizacionoj muzici. Pretežno instrumentalna muzika, funk je, da kažem, pošto ja sam ta neka probitna ideja da se svira te neki, kako se to kaže, old school funk, naravno to je u osnovi jazz, muzika improvizaciona. Tako da nema tu nešto puno fusiona, možda ima tu nekih latino momenta da se kaže tako, ali uglavnom solo, malo možda R&B-a sad, uglavnom ima nekih novih stvari koja će možda malo da prati neki trend, ali uglavnom u osnovi je funk i funk jazz. Band je do sada objavio album For the First Time, a u pripremi je i novi. Iako je u planu da se repertoar obogati i vokalnim pesmama, članovi ove muzičke koalicije za sada uživaju u slobodi instrumentalnog muziciranja.